Gle, Olga, moram te nešto pitati jer stvarno mi nije jasno. Je li točno da Šimun nije upisan kao otac u knjigu rođenih malom Danielu? To je točno. A zašto? Zbog toga što sam ja tako odlučila. Razumijem da si ti tako odlučila. Ali zašto, Olga? Pa zbog toga što ne vidim nikakve koristi od toga da Šimun bude upisan kao djetetov otac. Ne vidiš koristi? Čekaj. Ti stvarno misliš da Šimun kao otac ne može biti od koristi vašoj bebi? Šimun će sam odlučiti o tome koliko želi biti uključen u djetetov život.